U proteklih više od 100 godina, razvoj hemijske industrije je zamajac ukupne proizvodnje i privrednog razvoja. Danas ova grana u svetu godišnje prihoduje oko 3,5 hiljade milijardi evra, od čega je preko 1100 milijardi izvoz. Najveću stopu rasta posljednjih godina beleži hemijska industrija u Aziji, gde dominira Kina. Kičmu današnje hemijske industrije Evrope predstavljaju razvijeni industrijsko-hemijski parkovi, u kojima se kompanije povezuju visoko integrisanim lancem vrednosti proizvoda i brojnim prednostima zajedničke infrastrukture. Izuzetno povoljan strateški položaj Prahova na obali Dunava, na samoj tromeđi Srbije, Rumunije i Bugarske, čini ga idealnom lokacijom za izgradnju prvog industrijsko-hemijskog parka u Srbiji. Hemijski kompleks u Prahovu postoji od 1960. godine i razvijan je fazno kao jedan od najvećih projekata planske ekonomije ex-Jugoslavije. 2012. godine kompanija Elixir Group privatizuje IHP Prahovo i pokreće niz investicija u revitalizaciju i izgradnju infrastrukture kompleksa, proizvodnju fosforne kiseline, prečišćavanje fosforne kiseline, proizvodnju mineralnih NPK đubriva i aluminijum trifluorida. 2017. godine francuska kompanija Fosfea prepoznala je svoj strateški interes u investiranju u sobstveno postrojenje u okviru industrijskog kompleksa u Prahovu, gde je dobila snabdevanje svim sirovinama i energentima, kao i svu infrastrukturnu i logističku podršku. Ovaj vid sinergije i saradnje između dve kompanije pokrenuo je ideju o razvoju industrijsko-hemijskog parka Prahovo. Prahovo je ka istoku Dunavom povezano sa Crnim morem i lukom Konstanca kao važnim čvorištem međunarodnog pomorskog saobraćaja. Ka severu Prahovo je povezano sa svim zemljama Dunavskog sliva, a preko kanala Rajna-Majna-Dunav sa Rotterdamom i Severnim morem. Međunarodna luka Prahovo obezbeđuje pretovarni kapacitet od oko 2 miliona tona godišnje i raspolaže operativnom obalom sa 7 vezova za rečna plovila i barže. Luka Prahovo obezbeđuje najjeftiniji oblik transporta ka brojnim tržištima. Železnička infrastruktura sa više industrijskih koloseka unutar luke i celog proizvodnog kompleksa povezana je sa sistemom Železnica Srbije i međunarodnom železničkom mrežom. Industrijski kompleks Prahovo je železnicom povezan i sa rudarsko-topioničarskim basenom Bor, proizvođačem katodnog bakra i značajnim generatorom sumporne kiseline, koja je bazna sirovina za mnoge grane hemijske industrije. Prahovo je drumskim saobraćajem povezano sa oko 50 km udaljenim Vidinom u Bugarskoj i Kalafatom u Rumuniji, kao važnim centrima drumskog i železničkog saobraćaja Evropskog koridora 4. Magistralnim putevima u dužini od 150 km povezano je i sa Evropskim koridorom 10, koji Srbiju spaja sa ostalim zemljama Evrope. Snabdevanje kompleksa električnom energijom obezbeđuje se preko visokonaponske trafostanice, ukupne snage 2x31,5 MVA. Snabdevanje kompleksa industrijskom i protivpožarnom vodom obezbeđuje crpna stanica na Dunavu, kapaciteta 2600 kubnih metara na sat. Postojeći kapaciteti za proizvodnju vodene pare iznose 55 tona na sat. U cilju povećanja ovih kapaciteta, Elixir Group razvija koncept Waste to Energy i planira faznu izgradnju postrojenja za termički tretman čvrstih i tečnih otpada. U skladu sa dugoročnom strategijom održivog razvoja, kompanija Elixir Group investirala je u proširenje industrijskog kompleksa u Prahovu, koji sada obuhvata ukupnu površinu od 300 hektara, od kojih je 115 hektara namenjeno za razvoj sadržaja industrijsko-hemijskog parka, organizovanog u više tehnoloških celina. Hemijski park namenjen je za izgradnju novih proizvodnih postrojenja hemijske industrije. Industrijski park namenjen je za izgradnju proizvodnih objekata drugih industrijskih grana. Energetsko ostrvo namenjeno je za izgradnju infrastrukturnih i energetskih kapaciteta u funkciji hemijskog parka u koje spadaju zajednički objekti. Ekološko ostrvo namenjeno je za potrebe zbrinjavanja i odlaganja industrijskog otpada iz postrojenja, što je u skladu sa državnom strategijom upravljanja otpadom za period od 2020. do 2025. godine. Proširenje je planirano i za dugoročni razvoj savremenog skladišta fosfogipsa kao nusproizvoda, koje je prvo te vrste izgrađeno u Srbiji.
Za razvoj industrijsko-hemijskog parka u Prahovu neophodna je podrška države u projektovanju i realizaciji infrastrukturnih zahvata koji su u nadležnosti republičkih institucija. U inicijalnoj fazi razvoja to bi podrazumevalo neophodnu infrastrukturu do lokacije i unutar lokacije. Gasifikacijom industrijsko-hemijskog parka bi se investitorima obezbedio gas, koji se u hemijskoj industriji koristi i kao energent i kao sirovina. Realizacija saobraćajnih rešenja će omogućiti povećanje kapaciteta teretnog drumskog saobraćaja, kao i njegovo izmeštanje izvan naselja Negotina i Prahova, što podrazumeva rekonstrukciju deonice puta, kao i izgradnju nove deonice. Infrastrukturni zahvati unutar lokacije podrazumevaju izgradnju unutrašnjih drumskih saobraćajnica, koridora sa podzemnim i nadzemnim instalacijama, kao i postrojenja za finalno prečišćavanje otpadnih tehnoloških voda. Izgradnja infrastrukturnih objekata od strane državnih institucija obavezala bi Elixir Group da obezbedi sve suprastrukturne kapacitete i sadržaje. Povećanje pretovarnog kapaciteta Luke Prahovo na 3,5 miliona tona godišnje. Izgradnju postrojenja za termički tretman otpada sa iskorišćenjem toplotne energije. Nove kapacitete za proizvodnju vodene pare. Postrojenje za proizvodnju demineralizovane procesne vode, centar za komprimovani vazduh, skladišno-logistički centar, kao i centralnu upravnu zgradu sa zajedničkim sadržajima. Ultimativni cilj razvoja industrijsko-hemijskog parka Prahovo podrazumeva efikasnu logističku i saobraćajnu infrastrukturu, kao i kompletan portfolio uslužnih programa koje operateri razvijenih hemijskih parkova u Evropi obezbeđuju svojim klijentima. Efekti i benefiti industrijsko-hemijskog parka Prahovo bili bi višestruki. Desetine stranih investitora, milijardu evra godišnjeg prihoda sa dominantnim izvozom, direktno i indirektno zapošljavanje, razvoj malih i srednjih preduzeća, razvoj rudarstva i plasmana domaćih sirovina, značajan rast budžeta opštine Negotin, kao i rast BDP-a i društvenog standarda. Konfiguracija terena omogućava buduća proširenja i razvoj industrijsko-hemijskog parka, čime bi svi navedeni efekti i benefiti bili udvostručeni. Ekspanziji daljeg razvoja istočne Srbije, kao i delatnosti industrijsko-hemijskog parka u Prahovu, dodatno će doprineti realizacija planiranih nacionalnih i regionalnih infrastrukturnih projekata. Održiv privredni razvoj na ovaj način stvara perspektivu za edukaciju i zapošljavanje mladih, za bolji i kvalitetniji život budućih generacija u ovom delu Srbije, kao i ekonomsko povezivanje i stabilnost regiona.